Eto, Nadalina je zakon ovog jutra. Nadam se da je donijela malo raspoloženja u ovo sumorno jutro, ali nije sumorno, divno i krasno je. Jer smo se i ovog jutra probudili. 29. je novembar. Pogledali smo se, ugledali i rekli, odlično, još sam uvijek s ove strane. Ajde da vidimo šta ja to danas mogu dobro uraditi, ne samo za sebe, nego i za drage ljude ili ljude kojima je potrebno pomoć. I tako su to uradili sinoć i u Zenici, ali o tome ćemo kasnije na humanitarnom koncertu. Nego da vam kažem ja da smo se potrudili da ovom pjesmom Boris Dvornik i Oliver Dragojević donesu malo radosti ovo jutro. Tri prekršaja zbog naročito drskog ponašanja. Onda četiri prekršaja zbog prosjačenja ili navođenja na prosjačenje. Sedam ostalih prekršaja. Registrovano je i 11 saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom, sa povrijeđenim i nastradalim licima. Od toga, od njih je jedno lice zadobilo teške tjelesne povrede, a pet lica lakše tjelesne povrede. Dakle, jedan relativno, bar po izvještaju MUP-a, koji smo vam saopštili, relativno miran dan, bez previše prekršaja. Zovemo mi fino jutros sarajevska porodilišta, kažu valjda zbog snijega, rode su malo više zaobišle ova naša porodilišta, tek tu i tamo neka beba je donesena. 12 beba do ovog momenta, ovog 29. novembra, u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Eto, bitno je da rode lete, a sad koliko će beba donijeti, bitno je koliko će beba donijeti. A mi ćemo, poštovani gledalci, donijeti informaciju o tome kako se odvija saobraćaj sa Međunarodnog aerodroma Sarajevo i do Međunarodnog aerodroma Sarajevo. Da li avioni lete prema Švicarskoj ili ne, kad već spominjem Švicarsku. Samo da kažem da je 29. novembra 2009. godine više od 59% Švicaraca na referendumu glasalo za zabranu izgradnje munare na tlu Švicarske aerodroma. Ali opet vrijeme utječe, jutros čitam biometeorološku prognozu, opet vrijeme nekako loše utječe na nas. I sve kad podvučemo crtu i to pročitamo, meni se čini da ne smije ni previše puna kaška da bude, kao ne smijemo se izlagati velikim fizičkim naporima ukoliko imamo određene zdravstvene probleme. A koji danas nema? Samo oni što nisu pregledani, meni se čini. Vidimo da je već ova gužva strašna, recimo treba nam po 50 minuta od ovog dijela kantona do centralnog dijela. Ali nismo čuli koliko će ove godine biti prevoz naprijed, nazad, dječja, karta za odrasle. Ima li revizora, možemo se šverati. Šta reći djeci?